sprema se katastrofa u Melbourneu. Posle deportacije Novaka Đokovića iz Australije, organizatore prvog Grand Slema sezone, očekuje novi šamar. Naime, ovogodišnji turnir u Melbourneu biće najmanje posećen u istoriji. Veliki broj navijača kupio je ulaznice za Australian Open samo zbog Novaka Đokovića i ogroman broj njih počeo je da traži refundacije za ulaznice, kako su shvatili da srpski as, najbolji teniser sveta, neće učestvovati, pa da će umjesto toga morati da gledaju igrače koji ne privlače toliko veliku pažnju. Engleska kompanija objavila je da analizom trendova na pretraživaču Google došla do ludog podatka. Čak 25% više je onih koji traže kako da vrate ulaznice u odnosu na one koji bi da ih kupe.